Dobrodošli u detaljnu analizu transformativne uloge veštačke inteligencije i interaktivnih avatara u obrazovanju, kako je istaknuto u istraživanju Centra za robotiku i veštačku inteligenciju u obrazovanju. Ova uloga se zasniva na inovativnim primjenama koje prilagođavaju nastavu potrebama svakog učenika. Ovaj video je namijenjen posebno edukatorima, nastavnicima i istraživačima zainteresovanim za obrazovne tehnologije, posebno za integraciju veštačke inteligencije i avatara u neformalna obrazovna okruženja kao što su laboratorije i simulacije. Veštačka inteligencija je drastično preoblikovala obrazovni pejzaž nudeći personalizovana i adaptivna iskustva u učenju, što potvrđuju studije koje uključuju 173 nastavnika u Srbiji, a koje potvrđuju pozitivne stavove prema njenoj integraciji. Interaktivni obrazovni avatari kao digitalno kreirani likovi od strane kraje pružaju obrazovnu skalabilnost i unapređuju nastavu putem dvosmerne komunikacije i prilagođavanja sadržaja u realnom vremenu. Nastavnici prepoznaju potencijal avatara u personalizovanom učenju, prilagođavajući se interesovanjima i nivoima učenika, kao i povećavajući motivaciju sa visokim ocenama u Likert anketama za interaktivnost i angažovanost. U Srbiji Centar za robotiku i veštačku inteligenciju u obrazovanju, deo Univerziteta u Beogradu, Fakultet za obrazovanje učitelja i vaspitača, vodi integraciju veštačke inteligencije sa infrastrukturom kao što su 3D simulacije i AR/VR aplikacije. CRAE je centar za istraživanje i razvoj posvećen promociji obrazovnih inovacija zasnovanih na veštačkoj inteligenciji, fokusirajući se na ključne reči kao što su saradnja, inicijativa, nauka i vizija, kako je prikazano u njegovom logotipu. Infrastruktura centra uključuje multimedijalne platforme, okruženja za 3D simulacije, aplikacije proširene i virtuelne realnosti, kao i pametne učionice za praktičnu obuku nastavnika i učenika. CRAE avatari su višejezični, djeluju na srpskom, engleskom, kineskom i drugim jezicima, olakšavajući interkulturalnu saradnju, kao što je prikazano sa tradicionalnim avatarima sa titlovima i interaktivnim koji odgovaraju na pitanja o promjenama u obrazovanju. Ovi avatari su sistematski osmišljeni od strane istraživača kao što je profesor Danimir Mandić, kako bi podržali razne nastavne zadatke i potrebe za profesionalnim razvojem na osnovu studije sa 34 edukatora. Oni pružaju informacije o postupcima upisa, studijskim programima i strukturama diploma putem korisnički pristupačnih digitalnih interfejsa koji olakšavaju pristup i čine ga personalizovanim. Također pružaju pristup dokumentovanim istraživanjima i publikacijama u oblasti obrazovne tehnologije, kao što su članci iz naučnih časopisa i izveštaji UNESCO-a sa funkcijama pretraživanja i sažimanja teksta. Avatari mogu simulirati adaptivne planove lekcija, modele ocjenjivanja učenika i mehanizme povratnih informacija koristeći algoritme koji prilagođavaju sadržaj na osnovu performansi. Štaviše, nude interaktivne vodiče za obuku za edukatore u pedagoškoj primjeni veštačke inteligencije i njenoj etičkoj upotrebi, pokrivajući teme poput transparentnosti i pristrasnosti. Razvoj obrazovnih avatara započeo je sa animiranim pedagoškim agentima u 220. godinama i razvio se u interaktivne sisteme sa veštačkom inteligencijom kao što su oni iz CRAE. Klasični avatari predstavljaju nastavnike u digitalnim okruženjima koji prikazuju sadržaj, dok interaktivni avatari omogućavaju dvosmjernu komunikaciju, prilagođavanje sadržaja i odgovore na pitanja poput da li će veštačka inteligencija zameniti nastavnike. Inženjering iza ovih avatara uključuje algoritme mašinskog učenja, arhitekture dubokog učenja poput GPT-5.1 i ELAMA, obradu prirodnog jezika i NLP modele. Također koriste prepoznavanje govora, sintezu govornika, multimodalnu analizu emocija putem računarskog vida i ponašanja za interakciju u realnom vremenu. Prilagodljivost u realnom vremenu kroz slojeve personalizacije, skalabilnosti i etičkih razmatranja kao što su sigurnost podataka i privatnost korisnika u skladu sa OECD i UNESCO ključni su u njihovom dizajnu. Pedagoška vrednost interaktivnih avatara prevazilazi jednostavnu isporuku sadržaja podržavajući adaptivno učenje, emocionalno angažovanje i zadržavanje kod učenika sa invaliditetom.
Oni promovišu motivaciju i autonomiju vođenjem učenika u samostalnom praćenju napretka i refleksivnom učenju uz personalizovane povratne informacije. Međutim, razvoj avatara veštačke inteligencije postavlja etičke izazove u pogledu transparentnosti zaštite podataka, pristrasnosti algoritama i potrebe za globalnim standardima. UNESCO ističe da uspješna integracija veštačke inteligencije u obrazovanje zahteva poštovanje globalnih etičkih standarda kao što su oni promovisani kroz Teams i druge programe. Obuka nastavnika je ključna za efikasnu implementaciju avatara u učionici putem radionica i neformalnih iskustava kao što su ona u CRAE. Okvir veštačke inteligencije za obrazovne radnike obuhvata 5 oblasti: ljudski centrirana perspektiva, etička veštačka inteligencija, teoretski i primenjeni aspekti, pedagoški i profesionalni razvoj zasnovano na standardima UNESCO-a. Uspješna integracija interaktivnih avatara zavisi od tehnoloških veština edukatora, kao što su digitalne kompetencije i pedagoške fleksibilnosti u modelima hibridnog učenja. Netradicionalna iskustva u učenju, kao što je istraživanje sa 34 edukatora, važna su za pripremu nastavnika za nove avatare i AI tehnologije. CRAE pruža bogat ekosistem sa zonama kao što su iskustvo visoke tehnologije i pametna učionica za proučavanje kako izloženost avatar tehnologijama utiče na percepciju obrazovnih radnika. U zaključku, interaktivni avatari sa veštačkom inteligencijom su moćan alat za promovisanje pametnog obrazovanja, što potvrđuju pozitivni stavovi u istraživanju. Traže sveobuhvatnu obuku nastavnika putem programa CRAE, snažno etičko upravljanje zasnovano na UNESCO-u i interdisciplinarnu saradnju sa Univerzitetom u Beogradu i partnerima za uspješno usvajanje. CRAE je deo međunarodne mreže IOE i predstavlja prvi Europski nacionalni centar za veštačku inteligenciju u obrazovanju unutar ekosistema UNESCO i HEI. Saradnja uključuje razvoj obrazovnih alata i avatara zasnovanih na veštačkoj inteligenciji, međunarodne programe obuke za nastavnike, zajedničke istraživačke projekte, razvoj politika i preporuke za odgovornu veštačku inteligenciju u obrazovanju, kao i umrežavanje institucija širom Europe i Azije. Ovaj strateški savez pozicionira Srbiju kao regionalnog lidera u digitalnom i naprednom obrazovanju putem veštačke inteligencije. CRAE, Centar za robotiku i veštačku inteligenciju u obrazovanju, sprovodi sveobuhvatne programe obuke nastavnika fokusirane na razvoj modernih digitalno-pedagoških kompetencija. Ove obuke uključuju praktičnu primjenu veštačke inteligencije u nastavi, digitalno učenje, obrazovsku robotiku, VR, AR tehnologije i 3D simulacije, sa snažnim naglaskom na etičku i odgovornu upotrebu tehnologije. Kroz interaktivne radionice, webinare i online platforme CRAE omogućava nastavnicima da steknu znanje i veštine neophodne za savremenu nastavu, poboljšaju kvalitet učenja i postanu pokretači inovacija u svojim školama. Ponosni smo na profesore i asistente na Fakultetu za obrazovanje, čija stručnost i posvećenost čine temelje rasta i uticaja CRAE-a. Članovi našeg tima redovno učestvuju na najprestižnijim međunarodnim naučnim konferencijama gde dele rezultate istraživanja, inovativne metodologije i napredak u obrazovanju putem veštačke inteligencije. Profesor Danimir Mandić, osnivač i direktor CRAE-a i dekan Fakulteta za obrazovanje, prepoznat je kao vodeći regionalni stručnjak u oblasti obrazovne tehnologije, veštačke inteligencije u učenju i strateške digitalne transformacije u visokom obrazovanju. Njegov rad kombinuje naučnu izvrsnost, međunarodnu saradnju i praktičnu implementaciju obrazovnih rješenja vođenih veštačkom inteligencijom. CRAE održava aktivna partnerstva sa Peking univerzitetom za normalno obrazovanje, jednom od vodećih svetskih institucija u istraživanju obrazovne tehnologije, i sa NetDragon WebSoft, globalnom kompanijom za obrazovne tehnologije poznatom po naprednim digitalnim platformama za učenje i
obrazovnim ekosistemima zasnovanim na veštačkoj inteligenciji. Kroz ove saradnje CRAE doprinosi zajedničkim istraživanjima, programima obuke nastavnika, razvoju pametnih obrazovnih okruženja i velikim međunarodnim projektima usklađenim sa misijom UNESCO IČI-a. Zajedno, ove strateške alijanse pozicioniraju Srbiju kao regionalnog lidera u digitalnim inovacijama i obrazovanju podržanom veštačkom inteligencijom.